U vezi sa javnim protestom koji je vladi Tuzlanskog kantona u petak 14. oktobra ove godine uputio Upravni odbor Udruženja BH Novinari, vlada Tuzlanskog kantona ovu instituciju, ali i cjelokupnu javnost, želi informisati da vlada Tuzlanskog kantona nije bila organizator potpisivanja ugovora o osnivanju kompanije TTU Energetik. Spomenutom događaju premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić i ministar industrije, energetike i rudarstva Srđan Mićanović prisustvovali su na poziv organizatora javnog preduzeća Elektroprivreda BiH u svojstvu gostiju. U tom svojstvu nije primjereno nametati svoj način rada bilo kome, pa ni pozivati medije da prate i izvještavaju sa tog događaja. Samim tim, netačna informacija koju navodi Upravni odbor Udruženja BH Novinari da je vlada Tuzlanskog kantona bilo koga pozivala da prati i izvještava sa ovog medijskog događaja. Informacija i videomaterijali koje je Odjeljenje za informisanje vlade Tuzlanskog kantona pripremilo i dostavilo svim medijima, upravo je htijenje i želja da predstavnicima medija koji nisu bili na sastanku pomogne da dođu do informacije i potrebnog videomaterijala. Vlada Tuzlanskog kantona kao gost na ovom događaju nije diskriminirala niti jedan medij. Svi mediji su, da je postojala dobra volja, već u četvrtak popodne, nakon što su dobili opširnu informaciju sa ovog događaja, ali i kasnije, mogli kontaktirati predstavnike Elektroprivrede, rudnika Mrkog uglja Banovići i novo osnovane kompanije TTU Energetik i dobiti eventualne izjave i napraviti svoje priloge. Nažalost, naše najbolje namjere se zbog ličnih sujeta, animoziteta ili nekih drugih razloga u javnom protestu tumače kao zlonamjerne i vlada Tuzlanskog kantona se proglašava dežurnim krivcem. Obzirom da se u javnom protestu od vlade Tuzlanskog kantona traži da medijima omogući uvid u sadržaj potpisanog ugovora, obavještavamo javnost i autora protesta da vlada Tuzlanskog kantona nije kreirala, potpisala i nije u posjedu ovog ugovora, te samim tim ne može nikome niti omogućiti uvid u njegov sadržaj. To mogu učiniti potpisnici, javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik Mrkog uglja Banovići. Vlada Tuzlanskog kantona svojim transparentnim radom, čineći sve informacije i odluke javno dostupnim, daje primjer svim ostalim organima javne uprave. Vlada Tuzlanskog kantona u potpunosti podržava objektivan i nepristrasan rad svih medija, ali ne dozvoljava da se zbog ličnih predrasuda i subjektivnog doživljaja pojedinih novinara proziva za stvari za koje nije nadležna.